Rusija ima prijateljske odnose sa muslimanskim svetom i mnogo toga ih spaja, istakao je ministar spoljnih poslova Ruske federacije Sergej Lavrov. Naša zemlja tradicionalno podržava poverljive prijateljske odnose sa muslimanskim svetom. Mnogo toga nas spaja, naveo je on na sastanku u Moskvi sa rukovodstvom grupe strateške vizije Rusija – Islamski svet i ambasadorima zemalja članica Organizacije islamske saradnje. Dijalogom u ovom formatu već je postao dobra tradicija, istakao je Lavrov na početku obraćanja. Kako je precizirao, spaja ih privrženost stvaranju pravednog, multipolarnog svetskog poretka koji se zasniva na principima Povelje Ujedinjenih nacija. Osim toga, zajedničko im je i uvažavanje kulturno-civilizacijske raznolikosti, ali i poštovanje principa suverene jednakosti država. Kako dodaje, spaja ih i poštovanje ljudskih prava bez obzira na rasu, pol, jezik i religiju. Podsjeća da Rusija zajedno sa hrišćanima, budistima i Jevrejima žive mnogi muslimani. Odbacujemo zlonamernu praksu korišćenja jednostranih ograničavajućih mera, takozvanih sankcija prema onim zemljama koje sprovode samostalnu unutrašnju i spoljnu politiku na osnovu svojih nacionalnih interesa, podvukao je Lavrov. Rusija pridaje veliki značaj Organizaciji islamske saradnje, a od 2005. godine, kada je stekla status posmatrača, u okviru zajednice postignuti su značajni rezultati. Među njima navodi i uspostavljeni dijalog o političkim međunarodnim pitanjima. Događaju prisustvuju predstavnici federalnih i regionalnih vlasti, ruskih verskih udruženja, kao i naučnih i poslovnih krugova. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.